Evo ovako, Klemo, gledaj. Pazi, Klemo. Ovo je u nivou. Vidiš, ovdje imamo jedno što stoji. Gotova ograda. Ovdje dole. Ovdje imamo ogradu. I ovu ovdje preko neophodnu. Pa to ćemo samo da 2 kočića i to je gotova ograda. Evo bude traktor voz. Aha. Na kec. A ako staviš kočiće, onda traktor ne može da ući. 1, 2, 3 oraha.